Milo Jelinice, izdane njegovom zanimljivu audijenci Stanislava. Poštovani posjetioci, dozvolite nam da vam predstavimo i sponzore ovog prvog nevrdanog turnira u Bosku Brnade 96. To su prije tri 81. divizija Armije Republike Bosne i Hercegovine, Bosansko-Podrinjski kanton Goraza, Skupština opštine Goraze, Centar službi bezbednosti Goraze, Djelitarsko društvo Zvezde Goraze, DD Bosna Auto Goraze, privatno preduzeće Pivotom Goraze. I koristimo priliku da se zahvalimo gospodinu Samiru Bartanju, koji je obezbedio razlog za današnji večer. Thank you.